Najveći pritisak pacijenata koji traže pomoć lekara je na pazarskoj ambulanti koja je postala COVID ambulanta 1. decembra zbog drastičnog povećanja broja osoba sa sumnjom na COVID infekciju. Reorganizacija sistema doma zdravlja i povećan broj ekipa koja rade u COVID ambulanti je omogućilo da čekanje pacijenata na pregled na dnevnom nivou bude kraće, izjavio je za televiziju Pirot direktor doma zdravlja dr. Radovan Ilić. Ukupan broj pregleda posljednjeg dana se neznatno smanjio, kaže Ilić. COVID ambulanta, pored ovih prvih pregleda, ima i obavezu zbrinjavanja kroz kontrolne preglede i ove ostale pacijente koji imaju ne samo sumnju na COVID infekciju, nego i aktuelnu neku drugu respiratornu infekciju. Tako da je uvek taj broj znatno veći u odnosu na broj sumnjivih, odnosno potvrđenih COVID pacijenata. Kontrolni pregledi će, ja imam takav utisak, duže vremena ostati na ovom visokom nivou. Mi kao primarni nivo zdravstvene zaštite imamo obavezu da pratimo i sve one pacijente koji su možda i bolnički tretirani u nekom vremenskom periodu, a iza toga brigu o njima preuzima dom zdravlja. Tako da iz tog razloga imamo pacijente koji se po dva i više puta javljaju na kontrolne preglede u COVID ambulantu. Ni medicinsko osoblje doma zdravlja nije ostalo imuno na koronavirus, kaže Ilić. Zbog obolevanja od koronavirusa 20 medicinara ne radi. Mi smo na jučerašnji dan imali ukupno 22 van stroja, ako mogu tako da kažem. Među njima su 5 lekara, 8 medicinskih sestara tehničara i ovo ostalo je iz tehničke službe i administracije. Ovaj broj je tu negde ispod 10% od ukupnog broja zaposlenih u domu zdravlja, što svakako otežava redovni rad. Jedina dobra činjenica koja se u ovoj lošoj situaciji desila, to je da među zdravstvenim osobljem imamo različito raspoređene zdravstvene radnike po službama, tako da sama COVID ambulanta nije mnogo trpela u ovom slučaju. Namjerno kažem COVID ambulanta, jer ona kao udarna mora da angažuje određene kadrovske kapacitete da bi mogla da zadovolji zahteve koji su prema njoj. COVID ambulanta trpi veliki pritisak, dodaje dr. Radovan Ilić, a neophodno je da svi koji traže pomoć lekara budu adekvatno i na vreme pregledani. Zbog toga je važno, kaže Ilić, da svi poštujemo mere prevencije. Nema novih mera koje će nas zaštititi od ovog virusa, ostaju na snazi one standardne mere koje svakog dana ponavljamo. To strpljenje, ta solidarnost, itekako i u ovim trenucima potrebna svima nama. Od 1. decembra Tijebarska i ambulanta bolnica zbrinjavaju ne-COVID pacijente. Sve službe koje funkcionišu u sistemu primarne zdravstvene zaštite rade nesmetano uz puno poštovanje preventivnih mera.